Radovi na pulskom studentskom kampusu privode se kraju. Naša vas kamera vodi u novo izgrađeni studentski dom koji će svoja vrata otvoriti sredinom veljače. Dva nova paviljona s ukupno 248 kreveta prostiru se na 7149 četvornih metara. Radovi na izgradnji novih paviljona započeli su krajem siječnja prošle godine, rušenjem starih objekata. Na mjestu nekadašnje kotlovnice Pulske bolnice podignuta je nova zgrada s 97 dvokrevetnih soba, dok je stara praonica renovirana prema zahtjevima konzervatora i ima 27 dvokrevetnih soba. Sobe imaju od 24 do 28 kvadrata, a dodatna 4 apartmana namijenjena su za gostujuće profesore. Ona je suvremeno opremljena, znači na dva studenta, vidite, nije ni mala, što više ja sam bio u jednoj minimalnoj sobici kad sam bio student. Sanitarni čvor na dvoje, imaju svoj frižider, televizor i sve što im je potrebno i predivan pogled na našu tvrđavu Sveti Mihovil koju ćemo opremiti i priprirediti kao multimedijalan centar za studente. U paviljonu 2 4 su sobe prilagođene osobama s invaliditetom. To su prilagođeni namještaj, dakle prema standardima, veličina sobe, ormara, posebni sanitarni čvor za sve što treba imati student sa invaliditetom. Postoje i rampe, postoje i dizala, postoje i označene prostorije za osobe koje slabo vide. Paviljoni su opremljeni najsuvremenijom tehnologijom. Dakle, na svakom katu imamo mini kuhinjicu za potrebe studenta, opremljene, ta su indukcijske ploče, svi lonci, sve što im potrebno da si nekad zgriju čaj ili možda skuhaju neki sitni obrok. Na svakom katu je takozvana zajednička prostorija. Imamo 4 etaže, na jednoj etaži je prostor za druženje, iznad nje je prostor za učenje, pa opet prostor za druženje i prostor za učenje. U suterenu imamo prostorija koja je najvažnija u studentskom domu, a to je prostor za zabavu, takozvana popularna tulumara. Do nje je mala fitness dvorana, do nje je i prostorija za samopravnice za rublje gdje imamo 4 perilice i 4 sušilice za studente koji uz pomoć žetona koriste i još puno skladišnih prostora i svega ono što je potrebno da studentski dom funkcionira. Paviljoni na krovu imaju solarne panele, znači mi smo samodostatni, proizvodimo struju za grijanje i hlađenje, moramo reći da imaju i air condition grijanje i hlađenje u sobi i proizvodimo toplu vodu, što znači u onim ljetnim mjesecima nećemo imati potrebu dakle, koristiti električnu energiju izvan našeg sustava. A studentima je najdraži dio kampusa studentski trg. Pripremamo koncertnu sezonu, dakle ovaj prostor gdje ćemo održavati koncerte, studenti već rade popis bendova koji su zainteresirani, imamo neki mini stage, imamo sve što je potrebno, struju, imamo 11 klupa na kojima se može sjediti, nekako smo zatvoreni, zaštićeni, nećemo nikome smetati. Ideja nam je da prezentiramo pulske rock bendove za naše studente koji dolaze iz svih krajeva Hrvatske. Izgradnjom novih paviljona poboljšat će se uvjeti studentskog života, ističe predsjednik studentskog zbora Mirko Filipović. Studenti su uzbuđeni i jedva čekaju da uđu u prostore. Ne smijemo zaboraviti da smo mlado sveučilište, da se moramo nastaviti razvijati što akademski, kulturno, sportski i infrastrukturno, kako bi, kao što je ravnatelj studentskog centra Miodrag Čerina rekao, postali pravi studentski grad. Vrijednost projekta proširenja studentskog doma iznosi više od 75 milijuna kuna, a financiraju ga država i Europska unija. Trenutno u dom pristiže namještaj i opremaju se sobe, a studenti će u novi dom ući sredinom veljače.